Bošnjački član predsjedništva BiH Šefik Džaferović izjavio je da je Bosna i Hercegovina u najvećoj krizi od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma i da je ona vrlo uznemiravajuća. Za nastalu situaciju optužio je rukovodstvo Republike Srpske, pre svega srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika, koji bi, kako tvrdi, mogao zemlju da odvede u rat. Džaferović je za tursku televiziju TRT World rekao da Republika Srpska na čelu sa Dodikom bojkotuje BiH institucije i preti urušavanju do sada postignutih reformi sa ciljem secesije. Mi to nikada nećemo dozvoliti, ni da se uruše reforme, niti da se od BiH ocepi bilo koji deo zemlje, a put kojim je krenuo Dodik mogao bi nas odvesti u rat, rekao je Džaferović. Za Dodika kaže da nije naučio lekciju u prošlosti i da, kako kaže, treba da nauči elementarnu lekciju iz istorije, a to je da je one koje je atakovao na BiH završio u Haškom tribunalu ili na smetlištu istorije. Tako će završiti i Dodik ako se ne opameti i ne zaustavi ovu suludu akciju koju vodi, rekao je Džaferović, koji tvrdi da Dodik ne krije da nastavlja ideologiju Radovana Karadžića i Ratka Mladića, kao i da baštini ideju Velike Srbije. Mislim da bi nas put kojim je krenuo Dodik mogao odvesti u rat, rekao je Džaferović. On je rekao i da prisustvo međunarodne zajednice u BiH preko kancelarije visokog predstavnika moraju da nastave da rade svoj posao. To, kaže, nije obični međunarodni intervencionizam. To je intervencionizam koji je potpisan Dejtonskim sporazumom kao mehanizam. Međutim, dodao je, kako kaže, međunarodna zajednica popušta u BiH. Tako je Dodik počeo da diže glavu. On kaže da je kancelarija visokog predstavnika propisana Dejtonskim sporazumom koji ima nekoliko svedoka od kojih je nabrojao Veliku Britaniju, Francusku, Rusku federaciju, Evropsku uniju i SAD, ne pomenuvši pritom Srbiju i Hrvatsku. Na tim državama je da imaju snažan angažman da BiH funkcioniše po Dejtonskom sporazumu, ali Rusija vodi neku drugačiju igru, rekao je Džaferović. Prema njegovim rečima sve ukazuje da je Dodik pod uticajem Ruske federacije, što se vidi, kako kaže, da oni nekritički podržavaju Dodikovu politiku u bilo kom stavu. Ruska federacija također nema strateške interese na Zapadnom Balkanu. Jasno je da je Zapadni Balkan projektovan kao deo Evropske unije i NATO, a Rusija igra na taktičkom nivou sa ciljem da tom taktikom ima neku monetu za potkusurivanje sa nekim drugim svjetskim silama, kaže Džaferović. Govoreći o budućnosti BiH, Džaferović kaže da ona zavisi od njenih građana i ističe: mi smo je branili od 92. do 95. i odbranili, i ako bude trebalo, ponovo ćemo to raditi. Nikada joj niko ništa neće moći nauditi, ali zbog ovakvih politika možemo da imamo svi mi mnogo štete, rekao je Džaferović.